Djedo. Naravi! Čuj! Bueno! Urezme! Nek se malo ovaj skloni. Jedi sjedo. Jedi sjedo. Jedi sjedo. Kad se zove bit? Garonja. Garonja od Edi sa Edi. Arena Omazić i Banović. Vidimo sada, a i posle ove borbe, ići ćemo još sa jednom borbom, 15. borbom, Semir Bašić sa svojim garom i Jelenko braće Karahođiće. Na goru! Na goru! Na goru!